Najteže djelo i nema težeg djela na sudnjem danu. I djelo zbog kojeg će se čovjek najviše obradovati na sudnjem danu. I djelo, ukoliko ga bude na dunjaluku sačuvao, pazio, brinuo o njemu, bez obzira ako se desi da njegova loša djela prevagnu, i bez obzira ako uđe određeni dio vakta u džehennem da odsluži kaznu zbog svojih grijeha, njegova vječnost, nije to 10 godina, 100 godina, 1000 godina, 10 hiljada, 100 hiljada, 1.000.000.000 godina, ne, vječnost, ebeda, halidine fiha ebeda, vječno, nema kraja, njegova vječnost će biti u džennetu, ali ako sačuva ovo djelo, i zbog čega će se najviše obradovati na sudnjem danu, jeste ovo djelo. Jesu riječi La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Jesu riječi da nema Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik. Jesu riječi teuhida. Šta je teuhid? Da priznaješ da je uzvišeni Allah apsolutni gospodar. Da nema ni najsitnije, najmanje stvari na kosmosu, a da se ona ne kreće i ne pokreće bez dozvole i htjenja i vole uzvišenog Allaha. I da priznaješ da jedino uzvišeni Allah zaslužuje da mu se ibade čini. To su riječi la ilaha illallah. To su riječi teuhida koje će nas spasiti. Da znaš da je Allah taj koji daje. Da je Allah taj koji uzima. Da je Allah taj koji opskrbljuje. Da je Allah taj koji život daje. Da je Allah taj koji život uzima. Da je Allah taj jedini koji ti može štetu učiniti. Jedini koji ti može štetu otkloniti. I zato kaže uzvišeni Allah u ajetu koji čovjek treba da razmišlja. Kul afara'aytum ma tad'una min dunillah. Mislite li vi da li bi oni koje vi pored uzvišenog Allaha molite? In eradeni Allahu bi durrin hel hunne kašifatu durri. Ako bi mi Allah htio učiniti štetu, da li bi oni mogli spriječiti štetu? Da li bi oni mogli otkloniti tu štetu? Evo eradeni rahme hel hunne munsikatu rahmeti. Kaže, iako bi mi Allah htio podariti njegovu milost, da li bi mi oni mogli njegovu milost spriječiti i zaustaviti? Kul hasbi Allah, reci, dovoljan mi Allah, alejhi yetevekkelun mutevekkilun, i neka se na njega pouzdaju oni koji se na njega oslanjaju. Da znaš da jedini koji može da ti učini štetu jeste Allah. Jedini koji može da ti otkloni štetu jeste Allah. I na ovome je poslanik sallallahu alejhi ve selleme odgajao ashabe. Zamislite Ibn Abbasu koji je imao 9 godina, kaže mu, o dječače, znaj kada bi se cijeli umet sakupio da ti učini štetu, ne može da ti učini osim ono što ti je Allah propisao. I da se sakupe da ti učine kakvu korist, ne mogu ti koristiti osim ono što ti je Allah propisao. Kako završava ovaj poduži hadis Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, da te poduči meni i tebe da je akida, vjerovanje uzvišenog Allaha, najčasnije, najvrednije, najbolje djelo sa kojim čovjek, i ujedno najteže djelo na mizanu, na sudnjem danu. I završava ovaj hadis riječima rufijatil aqlam wa jaffati suhuf, pera su uzdignuta, tinta se osušila, listovi su se osušili. Ne može niko da ti učini ništa osim ono što je Allah već davno i meni tebi zapisao. I zato koliko je bitna ova prva stvar, najbitnija u životu jednog vjernika, najteža na sudnjem danu, jeste i hadis kojeg smo puno puta citirali, hadis koji se zove hadis kartice. Hadis kartice. Jer doći će čovjek na sudnjem danu kada se budu vagala djela, pa će ugledati 99 knjiga. Ogromnih knjiga. Kaže Allahu poslanik seleme, toliko su ogromne i dugačke i velike koliko pogled dopire. A sve ispunjene grijesima. Pa će uzvišeni Allah pitati roba, ima li išto od ovoga da negiraš? Kaže, nema, gospodar, sve sam tu uradio. Ima li išto da su ti moji meliki napisali, zapisali nepravedno? Nema. Kaže, imaš li još kakvog dobra? Nemam, gospodar. Kaže, ne.
والوزن يومئذ الحق. Danas je vaganje i mjerenje pravedno. Nije ovo dunjaluk. Kada zbog raznih veza, vezica, partijskih knjižica, rodbine i metka budeš mogao da završavaš presude. Kod uzvišenog Allaha je se el haq. Terazije su el qist, pravedne. Kaže, danas se nepravda nikome neće učiniti. Kaže, ima još jedna kartica. Pa će reći rob gospodar, jedna mala kartica naspram 99 ogromnih knjiga. Nikome se nepravda danas neće učiniti, pa će biti stavljene knjige na jedan tas. Šehadet la ilaha illa Allah Muhammedun Rasulullah na drugi tas, pa će prevagnuti. I zamislite, to je bio i sunnet Allahovih poslanika Muhammeda s.a.v. da bi djeci oporučivali ove riječi. Vi svi znate šta se desilo sa jednim od sinova Nuha a.s. kako je stradao. Pazite, Nuh a.s. na samrti poziva dvojicu sinova i kaže amurukum bila ilaha illallah, naređujem vam, oporučujem vam la ilaha illallah, i nastavlja riječi i kaže fe inne samavati sab'i wal ardi sab'i la vudijat fi kifri, kada bi se sedam nebesa i sedam zemalja i sve što je na njima stavilo na jedan tas, wa vudijat la ilaha illallah fi kifri i la ilaha illallah na drugi tas, la rajahat bihinna la ilaha illallah, prevagnule bi riječi la ilaha illallah. I zato čovjek, i mi smo počašćeni ovim riječima, ove riječi je lahko izgovoriti, ove riječi nije samo jezikom izgovoriti, već i srcem, a dijelima pokazati sve ono što traže one od nas. One su lahke riječi, ali nažalost mnogi će ih izgubiti i neće ih naći na sudnjem danu. Zato čuvajmo najbitniju, najvredniju, najtežu stvar na sudnjem danu, a to je la ilaha illallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.